Skupštinska većina u Srebrenici ponovo će biti okupljena oko SNSD-a, izjavio je predsjednik Dodik nakon sastanka sa načelnikom Mladenom Grujičićem i predsjednicima Srebreničkog SNSD-a i DNS-a. Ističe da SDS pomaže SDA i bivšem načelniku Ćamilu Durakoviću da se vrati u politiku. Mladen Grujičić i dalje insistira na srpskom jedinstvu. Srebrenica, opština koja obara rekorde u smjenama skupštinskih većina. 6 mjeseci nakon izbora na pomolu je čini se i treća. Predsjednik Srpske Milorad Dodik tvrdi da će do toga doći uskoro. Mi imamo 10. Vama ovdje kaže, sajedno s njima, da ćemo imati 11. Naćemo šta god to znači i kako god to znači. Prema tome, ova većina će se ponovo rehabilitovati i uspostaviti. Time će se, kaže, vratiti i stabilnost ugrožena sadašnjom skupštinskom većinom. Za krizu vlasti u Srebrenici odgovornim smatra neodgovorne pojedince i partije, prije svega SDS. Veza sa SDA za tu stranku važnija je, ističe Dodik, od potreba srpskog nacionalnog tijela, ne samo u Srebrenici, nego i u Republici Srpskoj. Ono što sam mogao da čujem danas ovdje, da ono što je SDS kao partija dobija u novoj konfiguraciji sa SDA, da je manje od onoga što bi mogli inokosno da imaju. I on to odbija, što govori o tome da oni imaju neke druge vezanosti za Bakira Izetbegovića i SDA. Da trenutna skupštinska većina nije u službi građana, poručio je i načelnik Srebrenice. Takva politička situacija, kaže Grujičić, nije dobra slika za potencijalne investitore. Ako se mi pola već godine bavimo samo smjenama i postavljanjima načelnika odjeljenja i članova komisija, onda možete misliti kako ćemo funkcionisati kada imamo pred sobom ogromne projekte koje smo započeli. I dok su u Palati Republike vođeni razgovori o formiranju nove većine, ona aktualna i danas je smjenjivala. Ovaj put u javnim ustanovama i preduzećima. Jedini opozicioni odbornik koji je prisustvovao sjednici Skupštine SNSD-ov Miloš Milovanović ukazao je na nezakonitosti. Ove odluke nisu u skladu sa zakonom, poslovnikom o radu Skupštine i statutom opštine Skupštine i naravno ovo, sva ova dešavanja najviše će trpiti građane. Srebrenički SNSD i DNS rješenje vide u široj koalicijonoj većini, pozivaju SDS da bude dio tog tima. Pozivamo SDS da se priključi toj našoj većini u cilju pravljenja stabilne političke klime u Srebrenici. Nakon sastanka sa predsjednikom Republike, načelnik Srebrenice razgovarao je i sa predsjednikom SDS-a. Vukota Govedarica rekao je da Grujičić ima njegovu podršku, ali je nema, kako ju je nazvao, Orićeva većina u kojoj je Hakija Meholjić. Demantovao je da je sastanak u Palati Republike sazvana inicijativu predsjednika Srebreničkog SDS-a Momčila Cvjetinovića, koji se tamo nije pojavio.